51. Odjeva časopisa. Poštovani čitaoci, iz rubrike u rubriku, od priloga do priloga, stigli smo do kraja vašeg i našeg časopisa broj 397 za februar 2015. godine. Ponovo smo sa vama za mjesec dana. Do narednog broja srdačno vas pozdravljaju članovi redakcije, spiker Željko Grbavčević i tehnički realizator Čedo Lazić.